U koordinaciji Medžlisa Islamske zajednice Purešić sa muftijstvom Tuzlanskim i Pedagoškim zavodom Tuzlanskog kantona u subotu 18. februara 2017. godine u prostorijama javne ustanove Osnovna škola Purešić održano je općinsko takmičenje iz islamske vjeronauke za učenike osnovnih škola. Zijad Efendija Vehabović, glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Purešić. Ova takmičenja su uvijek inspiracija. Oni su uvijek izazov i za nastavnike islamske vjeronauke i za profesore, ponajprije i prije svega za učenike. Mislim da smo uspjeli još jednom vrlo bitnom i važnom segmentu, a to je da smo uspjeli ovu našu djecu dovesti na islamsku vjeronauku u najvećem procentu, 99, 98, negdje i 100%, što je naš zajednički, evo, dio kojeg smo uradili i svima pripada, ako Bog da, nagrada za ono što su uradili. Na takmičenje učešće uzelo 48 učenika 8. i 9. razreda iz 8 osnovnih škola sa područja općine Lukavac. Prema preporukama predstavnika Medžlisa Islamske zajednice Purešić, takmičari su pristupili izradi jednoobraznih testova koje je pripremilo muftijstvo Tuzlansko, a na kojima su, prema riječima Vehabovića, nakon sumiranja rezultata i pokazali odlično znanje. Najbolje u kategoriji učenika 8. razreda su treće mjesto iz testa 8. razreda osvojila polaznica 8. razreda Burgić Asija. Ona je iz osnovne škole Lukavac mjesto, ona je osvojila 3. mjesto. Drugo mjesto je Ibrić Ajla iz osnovne škole Lukavac mjesto i prvo mjesto je osvojila Sadiković Dženana iz osnovne škole Purešić. To su ta prva tri mjesta. Što se tiče ekipnog dijela, treće mjesto je pripalo osnovnoj školi Poljice, drugo mjesto Lukavac mjesto i prvo mjesto osnovna škola Purešić. Kada su u pitanju učenici 9. razreda osnovne škole, na pojedinačnom plasmanu prvo mjesto osvojila je Neira Gutić iz osnovne škole Lukavac grad, druga je bila Berina Kučuković iz osnovne škole Prokosovići, dok je treće mjesto osvojila Amra Smajić iz osnovne škole Purešić. Što se tiče ekipnog poretka, na prvom mjestu nalazi se osnovna škola Lukavac grad, druga je osnovna škola Lukavac mjesto i na trećem mjestu osnovna škola Purešić. Glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Purešić Zijad Efendija Vehabović ovom prilikom se zahvalio domaćinima na uspješnoj organizaciji, istakavši kako su ovakva takmičenja prilika da učenici pokažu svoje znanje, ali i da se upoznaju i druže. Svim takmičarima uručene su diplome za učešće na takmičenju, a prigodne nagrade i diplome najuspješnijim učenicima koji će našu općinu Medžlis Islamske zajednice Purešić predstavljati i na kantonalnom takmičenju, čiji će domaćin biti osnovna škola Lukavac grad.